kako je već najavljeno, ekipe igraju sa 6+1. Kotizacija je 2100 dinara po ekipi. Pozvali smo sve srednje i osnovne škole, pozvali smo udruženja, pozvali smo lokalne samouprave, pozvali smo sve političke stranke pa i pokrete da masovno se uključe u ovu našu priču. Što se tiče lično nas, do sada ih se prijavilo 5 ekipa. Danas očekujemo još ekipa da se prijavi. Deca učestvuju na dobrovoljnoj bazi. Sav prilog posle utakmice, prebrojavanje je naravno javno, sav prilog ide direktno porodicama. I u skladu sa zakonom o dobrovoljnim prilozima ide direktno porodicama preko žiro računa. Što se tiče porodica Radulović živi u Čačku, u braća Stanića. Kuća porodice Radulović 2016. godine je izgorela od požara. Žive sa 3 malo dece. Najmlađe je ometeno u razvoju, njegovo telo je izgorelo od požara. Tako da došli smo na inicijativu da se takvim ljudima pomogne. Što se tiče Perovića, o Perovićima je bilo dosta reči. Reč je o ratnom vojnom veteranu sa Košara. Pozivam i predstavnike porodica da dođu na ovom humanitarnom turninu zbog prebrojavanja para, novčanih priloga i želim da se i oni pojave u ovoj celoj priči.